Srpska napredna stranka, opštinski odbor Žitište, prošle subote obeležila je slavu stranke, a pored članova i simpatizera ovom obeležavanju prisustvovali su predstavnici i predsednici drugih političkih stranaka sa teritorije opštine Žitište. Gospodine Vučuroviću, srećna vam krsna slava, odnosno krsna slava stranke, a i vaša porodična. Prva slava opštinskog odbora Srpske napredne stranke u Žitištu, nadamo se da će ih biti još. Kakvi su planovi s obzirom da na ovim poslednjim izborima Srpska napredna stranka nije dobila onaj očekivani rezultat? Kakvi su planovi kad je u pitanju opštinski odbor? Pa kad je u pitanju opštinski odbor, nama su svakako ambicije da budemo jedni od idejno vodećih aktera vlasti u opštini Žitište. Znači, shodno rezultatu kakvom smo postigli ne možemo očekivati sada. Da ćemo biti ili igrati značajnu ulogu, ali ono što posjedujemo je podrška sa nivoa države, nadam se i pokrajine, a ono što je sigurno, ja sad govorim iz nekog svog ličnog ugla, je to da ću kao neko ko je predsjednik opštinskog odbora Srpske napredne stranke i neko ko učestvuje u ovih dana u razgovorima o tome da li će Srpska napredna stranka biti u koaliciji ili biti akter vlasti u opštini Žitište, tražiti da pod broj jedan ovu opštinu vode sposobni, mladi i ljudi koji prvo žele da ostanu u ovoj opštini, da zasnuju svoj život i svoje porodice na teritoriji opštine Žitište. Ono što je jako važno je da Agroživ bude jedan od najvažnijih privrednih, političkih, ne znam nija sad kakvih subjekata opstanka i razvoja opštine Žitište.